aktivnostima javne ustanove Nikšićko pozorište razgovaramo sa Jankom Jelićem, umjetničkim direktorom Nikšićkog pozorišta. Gospodine Jeliću, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro i dobro vas našao. Evo, glavni povod što smo vas pozvali jeste večeras Rade Šerbedžija nastupa na našoj sceni. Jeste. Pa večeras imamo taj vrlo popularni, vrlo traženi program sa Radem Šerbedžijom i ovim bendom njegovim koji Zapadni kolodvor, tako. To je jedan program koji se ima te elemente poetskog teatra, kabareja, malo muzike, pjesme. Da, malo muzike, malo pjesme, malo recitacije, književnosti. Tako da je on, eto, tako našao prostor da dođe u naš grad, u naše pozorište. Ima inače turneju u Crnoj Gori, tako da ćemo večeras imati. Karte su uveliko rasprodate, to je isto. Pa, na sreću našu, a možda na žalost nekih gledalaca vaših, naših prijatelja, sugrađana, karte već odavno, karata nema u prodaji. To je, ajde, ono, kao što bi naš narod rekao, planulo odmah, tako da, mi smo naravno srećni kad sadržaj tako su praćeni na taj način, kad imamo punu salu, ali sa druge strane znam i da je velika potražnja za takvim sadržajima, ali eto, to je vjerovatno problem svakog pozorišta, nije samo našeg. Evo, saradnja sa... Svakog pozorišta koji radi do... Evo, imate pune ruke posla, evo, saradnja sa našom televizijom je na visokom nivou. Evo, juče je bio premijerom prikazan dokumentarni film Zlo proljeće 92. godine i kao što smo vidjeli u vijestima, bilo je više gledalaca nego mjesta. Pa bilo je, to je jedan od programa u našoj kući koji je zaista izazvao ogromnu pažnju. Ja sam bio sinoć tamo, evo, pretpostavljam da sugrađani znaju da je sigurno mnogo ljudi stajalo sa strane. Tematika je takva da je izazvala veliku pažnju, posebno Nikšićana i mojih Ševničana. Nažalost, ta tema nije baš vesela, daleko je od vesele, ali je dobro i evo, iskoristio bih ovu priliku da i čestitam televiziji Nikšić na tome da se uhvatila u koštac sa tim problemom i da taj dokumentarni film se bavi jednim problemom koji se bacao po tepih, koji se krio i koji nam je, koji nas naravno kao zajednicu peče, posebno možete misliti kako je ljudima koji su lično i porodično pogođeni tom tragedijom koja se desila, tih ljudi, mučenika koji su stradali u tom zloglasnom logoru 90. godina, 92. godine. I eto, kažem, dobro je da se televizija Nikšić je, pa i naša kuća, uključila u traganje za istinom vezano za taj problem i vjerovatno i neke druge probleme koji su se izrodili i kasnije, poslije svih tih događaja, jer prosto za jednu zajednicu je potrebno da se suočava sa istinom na taj način. Čini mi se da će upravo taj sadržaj tog filma da malo poremeti tu učmalost koja je postojala i taj zid ćutanja koji se bio razvio u Crnoj Gori, koji je na kraju krajeva po meni bio zastrašujući, ne samo sa strane vlasti koje su, vidim i u tom filmu, dobrim dijelom osuđene, doduše na jedan vrlo suptilan i profesionalan način, bez unošenja ideološko-političkih sudova. Sa jedne strane, ali ono što je za mene recimo bilo tu poražavajuće, jeste da strane intelektualne elite ove naše zajednice, nekih javnih ličnosti koje su figurirale kao autoriteti u našoj zajednici, je takođe postojalo jedno zastrašujuće odsustvo saosjećanja sa tim ljudima, sa njihovom žrtvom, njihovim stradanjem i naravno sa njihovim porodicama, gdje se sve podvodilo po taj jedan sud da smo maltene mi negdje zaslužili sve to nečim, zato što smo vodili nekakvu pogrešnu ovakvu i onakvu politiku. E sad ovaj film, naravno, ne donosi utjehu, nažalost, ali donosi jedno otrežnjenje i jednu istinu da su ipak ti ljudi, da oni nisu bili nikakvi zločinci, nego da su to bili ljudi koji su
se rukovodili zakonskom i patriotskom obavezom odbrane zemlje i da u toj ulozi oni nikako ne mogu biti zločinici, nego da su oni stradalnici i da zaslužuju svako poštovanje i jednu vrstu razumijevanja od ove naše zajednice i za njih i za njihove bližnje. I na kraju krajeva, jedno, opet kažem, donosi nam jedno otrežnjenje i dobro je da je prikazan u pozorištu i nadam se da će imati neka nova prikazivanja i na vašoj televiziji i u tim bioskopskim salama, da prosto malo razdrma taj naš uspavani puk koji se bio uljuljkao na toj nametnutoj matrici, da smo mi nosimo neku hipoteku krivice zato što su ti mučenici, možemo slobodno reći, na taj način stradali. Evo, koliko čujem, rekli ste da možda postoji mogućnost da će biti, da kažemo, pa evo, ne, zavisi od mnogo u razgovorima smo oko toga, sad da vidimo oko termina i tako, ali s obzirom na interesovanje svakako da će film biti prikazivan, ja se nadam, i ne samo u našoj, kažem, kući, nego da će imati svoje prikazivanje i širom Crne Gore, da će prosto malo da se vidi taj jedan ozbiljni i neideologizovani pristup istini. To je. Evo, kao što smo rekli, istini koja nam se otkriva kao cjelina, a ne kao parcijalni sud. Jasno. Evo, to se naša kuća trudi čitav ovaj period. Ono što smo rekli na početku jeste da ste imali dosta posla i u prethodnom periodu, evo, 5. do 7. decembra bio je BioArt, je li tako? Jeste, imali smo, pa evo možda je dobro se pohvaliti, nadam se da mi nećete zamjeriti. Imali smo prvo uspješan festival u novembru, festival glumca međunarodni, koji je ove godine, bar ova stručna javnost tako kaže, zaista bio briljantan i po pitanju učesnika, i po pitanju sadržaja, i po pitanju organizacije, tako da smo, ajde kažem, izuzetno ponosni na to, a onda je poslije toga došao taj, tako možemo reći, mini festival koji nije takmičarskog karaktera, ali došle su tri sjajne predstave iz Beograda u saradnji sa BioArtom. Smo imali velika glumačka imena na našoj sceni, i Cvetkovića, i Andrejevića, i Žirovića, onda Tamaru Dragičević i tako dalje, Isidoru Minić. I sala je bila i tada potpuno rasprodata. Za sve tri večeri smo imali potpuno popunjene kapacitete i zaista je bilo prijatno i gledati te predstave, a i biti dio pozorišta kada publika na taj način diše sa pozorištem, kada vidite da se ljudi interesuju, kada imate tu interakciju sa sugrađanima, sa publikom, kada se ljudi na ulici interesuju kad će sledeći program, ko dolazi sledeći, kad će naravno naša neka produkcija biti. Tako da je to zbilja bilo lijepo jesenas raditi u pozorištu. I bilo vrlo sadržajno. Kao što ste rekli, u vašoj produkciji, predstava koja je vašoj produkciji Boing, koju smo više puta imali prilike naši sugrađani da vide, imala je gostovanje u Podgorici. Jeste, pa ta predstava je posebno i nama i draga i zanimljiva. Zato što, eto, već ona je nastala negdje, premijeru je krajem aprila imala prošle godine, odnosno ove godine. I za to relativno kratko vrijeme, za tih nekoliko mjeseci, s obzirom da se ljeti i ne igra, ona je imala, čini mi se, 13 igranja. To je za pozorište našeg formata ogroman uspjeh. Imala je igranje u Srbiji, je imala turneju. Tamo smo i otvarali i zatvarali festivale sa tom predstavom i evo skoro, kada je izvedena u Pljevljima prvi put, recimo sjećam se, to je bilo proljetos, ljudi su se interesovali da dođe ponovo, pa je igrala dva puta, recimo, u Pljevljima. I to je, kažem, ta predstava, eto, skoro igrala u Podgorici. Sala je također bila puna, aplauzi su bili dugi i veliki, tako da čini mi se da su glumci donijeli zaista lijepe utiske. Ipak igrati u Nacionalnom teatru je posebna stvar i poseban uspjeh, tako da sa tom predstavom smo zbilja zadovoljni i nadamo se da će i ova sljedeća, odnosno predstava koju već imamo, jeli, na repertuaru,
narodni poslanik, da će imati jedan sličan put, odnosno da će biti, zašto da ne, i uspješnija i igranija, jer imamo svakako planove da te predstave igraju dosta, dosta puta i da traju. Da, pomenuli se gostovanje u regionu. Kakva je saradnja, da kažemo, sa pozorištima u našoj zemlji i sa regionom? Pa, da kažem, i tu smo se nekako raširili. Doduše, tu nam je vrata prije svega otvorio festival. I ovaj, i prošlogodišnji festival. I prosto to je jedna jako bitna stvar za grad. Taj Međunarodni festival glumca je nešto što se ne tiče samo pozorišta. To je nešto što nas predstavlja u nekom najširem mogućem svjetlu kao jednu urbanu i kulturnu zajednicu. Kao zajednicu koja može da nosi nešto što je međunarodnog karaktera. I taj festival je prepoznat kao poseban, kao jako bitan od strane pozorišnih radnika širom regiona, tako da kroz festival sarađujemo i sa pozorištima iz Srbije, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, naravno i sa pozorištima i centrima za kulturu u Crnoj Gori. Tako da imamo zaista dobru, plodotvornu saradnju, već sad se razmišlja o nekim novim, možda zajedničkim projektima sa nekim pozorišnim kućama, doduše to uvijek postoje neki i financijski i tehnički problemi, ali sigurno da će u nekom narednom periodu doći i do te vrste saradnje. Mislim da ćemo, ako Bog da i ako sve bude išlo kako valja, zahvaljujući tim kontaktima i tom saradnji i sa pozorištima i sa produkcijskim kućama, nadam se im da ćemo i opet na proljeće imati i turneje i gostovanja. Prije svega u Srbiji imamo najviše ljudi sa kojima sarađujemo, a nadam se da ćemo možda i sa nekom od naših predstava biti pozvani na neki od festivala takmičarskih, pa možda se i tu okitimo nekom nagradom ili nekim drugim priznanjem. U svakom slučaju, čini mi se da taj život pozorišta koji smo ovdje, ajde kažem, malo oživjeli, on je i naravno i prije ovog vremena postojao i bio u nekoj mjeri intenzivan, ali čini mi se da se sad malo dodatno intenzivirao, da je taj život pozorišta prepoznat i van Nikšića, pa da mi imamo i saradnju, kažem, i sa pozorištima, da čak imamo pozive iz drugih gradova da dolaze, da gledaju naše predstave ili predstave gostujuće, tako da to je ovako jedna mnogo lijepa stvar koja nas sve, jel, čini srećnima s jedne strane, s druge strane, evo se ono uvijek obavezuje, jer vam onda traži da već narednog dana budete još spremniji, još radniji, još inventivniji i tako dalje. Evo, ušli smo u drugu polovinu decembra. Šta nas još čeka do kraja godine i da li imate plan ili da li već postoji repertoar za januar? Pa, što se januara tiče, evo sad u kraju decembra ćemo mi imati ovdje ova predstava iz Podgorice, također jedna sjajna predstava koja je dugo na repertoaru CNP-a, Šćeri moja. Mislim da je već ona gostovala u Nikšiću, ali je interesovanje za nju veliko. Znači, zaista odlična predstava, predstava koja se bavi odnosom kćeri i oca, nego da ne pripričavam sad, na Crnogorskom dvoru Petrovića. A što se januara tiče, imat ćemo i dječje programe 28. imat ćemo Zahumlje, koncert redovni Zahumlja ovdje, tako da to je, ajde kažem, do kraja decembra taj neki, mi smo inače tu ove naše programe nazvali pretprazničke večeri, koristeći se ovim naslovom Šantićeve pjesme. A onda ćemo, kad uđemo u praznike, vjerovatno imati malo pauze, pa ćemo onda tamo negdje krajem januara imati opet nekih prazničnih programa. Za sad mislim da to neće biti neka intenzivna pozorišna djelatnost, ali već od februara će to ići onda opet ovim intenzitetom, pretpostavljam, koji smo imali do sad, koji nije mali i koji nekad zahtijeva, znate kako, i publika zna malo da se umori, pa treba pustiti malo da se i publike vi odmorite. Da, malo, pa dobro, znate kako, kad se pripremaju, evo recimo, pominjali smo festival, to je veliki je to posao organizovati, recimo da vi dovedete sedam, ili ove godine je bilo šest, pošto je sedma predstava naša bila na zatvaranju.
Znači, šest predstava da vi dovedete da sve to uklopite, to su veliki ansambli, to su... svi ti glumci imaju svoje, naravno, privatne živote, zauzeća, sve to treba kalkulisati da bi jedna velika i tako dobra predstava da bi došla Unikšić da odigra, da se uklopi sa ostalim jeli, terminima, da se organizuju prevozi, noćenja, dočekivanja, naravno, scenografije su nekad vrlo zahtjevne, velike, pa moraju da putuju duže, pa moraju da se postavljaju duže i tako dalje. To je samo za taj naš, za tu manifestaciju bi bio dovoljno da jedan tim ljudi radi bar pola godine. Jasno, ali evo vidjeli smo, odgovorili tako ste. Da je, nije baš jednostavno, kažem, planirati iz ove perspektive tako dugo, ali evo, uspijevamo tako. Da, odgovorili ste zadatku koliko smo vidjeli. Pa evo već... Možda vi nijeste, naravno, kad gledate subjektivno, ali objektivno kada posmatramo... Pa dobro, u svakom slučaju život pozorišta je intenzivan, traje i on se nekako, čini mi se, uklopio u život grada i da nekako mi se čini da taj naš teatar ovdje sad poprima onaj onu osnovnu karakteristiku pozorišta, da on nije tu da bismo se recimo dokazivali mi kao umjetnici ili mi kao funkcioneri, nego da bismo se tamo okupljali kao u jednom da kažemo hramu kulture, u jednom jednoj centralnoj instituciji jedne zajednice gdje ljudi dolaze da se prije svega sretnu sa istinom, da se sretnu negdje sa sobom, sa nekim sebi bliskim stvarima i ljudima i onda da se tu nekako oglednu i da kroz to ogledalo pokušaju da budu bolji, da to bude neki temeljna misija i uloga teatra. I ono što bih, čini mi se, još što sam negdje razgovarao sa kolegom Krulinovićem, pošto se mi nalazimo u jednom ambijentu koji nije baš naklonjen ni jednoj djelatnosti, odnosno naš ambijent je posljednjih godina, pa evo, boga mi i decenija, postao takav da nije naklonjen stvaranju, nije bilo kojoj vrsti stvaranja, pa ni umjetničkom stvaranju. I onda da je uloga teatra upravo u tome da se ta situacija preokrene, da teatar stvara i da dovodi sadržaje koji su naravno stvaralački, umjetnički, i da onda kroz to budi cijelu zajednicu da ona stvara i na nekim drugim poljima. Da je to, čini mi se, nekakva naša osnovna uloga, pa tek onda da se dokazujemo kao pojedinci, kao sposobni ljudi, kao menadžeri, kao umjetnici, kao glumci, kao reditelji itd. Gospodine Jeliću, hvala što ste bili gost u Glitteru. Hvala i vama.